Evo vidiš. Ja sad donje tam. Ja? Aha. Evo vidiš, ja sad malo... Jel jede puno? Pošto ona, pošto ona već je gotova... Prepekla. Ma nije prepekla, ali malo... malo razmiješ ovaj... Evo ovaj, od krvi... Sina, ukreni se malo ovamo. Ništa ti to, nema. Kreni se, sina. Molim. Pa reko, ovaj, ukreni se, ba ja što... To nema veze, ba sad ima dotera, to je jednako samo... Ja ti nju ovako snimio. Pa evo sad snimam, razumiješ se. Ovako ti nju snimi, evo je... Snimi. Snimi je, ja.